Naš gost u vijestima danas, gospođa Branka Sarić, direktor javne ustanove Kulturni centar Trebinje. O brojnim filmovima koji su prikazani tokom ove godine, festivalima, manifestacijama, izložbama te planovima za narednu godinu govorit ćemo u nastavku. Gospođa Sarić, dobar dan i dobro nam došli. Hvala vama na pozivu. Dobar dan i vama. Evo za početak, recite nam nešto više o javnoj ustanovi Kulturni centar. Šta ona radi i kakav je zapravo njen značaj za naš grad? Javna ustanova Kulturni centar Trebinje osnovana je od strane grada Trebinja, a s ciljem zadovoljavanja kulturnih potreba građana. U svom sastavu ima tri organizacione cjeline, to je bioskop kulturnog centra, galerije i gradsko pozorište. Kulturni centar obavlja raznovrsne djelatnosti iz organizovanja umjetničkih i kulturnih sadržaja kroz muzičku djelatnost, zatim bioskopsku, filmsku, pozorišnu, književnu i likovnu. Uh-huh. A poseban bit i specijalna, da kažem, djelatnost jeste organizovanje festivalskih manifestacija sa međunarodnim učešćem i na taj način se promoviše ne samo ustanova Kulturni centar, nego i grad Trebinje. Uh-huh. Eto, spomenuli ste organizacione cjeline, da počnemo od bioskopa. Koliko se do sada prikazalo filmova za ovu 2019. godinu? Evo, ostalo je nešto više od mjesec dana. Da li nam možete, eto, sumirati bar broj filmova koji su prikazani? Bioskop je počeo sa radom 1. marta 2017. godine i od tada do danas radi u kontinuitetu. Repertoar ide svakog četvrtka, znači mijenjaju se filmovi i traju do utorka. Srijeda je slobodna. Projekcije idu u dva termina. Prvi je u 18 časova, drugi u 20. A u ovoj godini imali smo priliku vidjeti 73 filma u 400 i nešto, preko 400 i nešto projekcija. Uh-huh. Koji su najgledani? Da li su i dalje najgledani domaći filmovi? Da, i dalje su i ove godine kao i prethodnih. Najgledaniji su domaći. Uh-huh. Koji se izdvojio? Taxi Blues, on je imao najviše gledalaca, 1259. Uh-huh. Zatim Balkanska međa, a od stranih Kralj lavova. Uh-huh. Koja je to publika najčešća u bioskopima? Odnosno u bioskopu? Pa zavisno od filma. Uh-huh. Ako su horori, onda ne idu mlađa djeca i osnovci. Oni više gledaju filmove kao što su Kralj lavova, Frozen, znači bajke, dječije filmove. Dakle, omladina je, da, omladina gleda ostale. Galerija Kulturnog centra je rezervisana jednim dijelom za izložbe. Koje su to izložbe obilježile ovu 2019. godinu? U ovoj godini smo imali mnogo izložbi, ali ja bih izdvojila dvije koje su onako interesantne. To su izložbe grafika. Prva je bila u maju, 14. maja ove godine i autor je Nataša Brkić, akademski slikar iz Beograda. Ona je pokrenula jedan projekat koji je trajao od 2007. godine do 2017. godine i prikupljala je grafičke radove iz gradova bivše Jugoslavije i javilo se preko 700 umjetnika i poslao preko 1800 radova. I sa tog zadnjeg jubilarnog, da kažem, konkursa koji je bio 2017. izdvojeno 100 grafičkih radova koje je publika Kulturnog centra imala priliku da vidi na toj izložbi. A druga je bila u prošlom mjesecu u organizaciji Centra za grafiku. Oni su izabrali svoje zbirke koja broji preko 800 radova. Izvršili su selekciju i mi smo napravili izložbu u našim galerijama. Da li su Trebinjci dovoljno, po nekoj vašoj oceni, zainteresovani za takve izložbe? Posjećenost je dobra i ljudi dolaze. Što se tiče drugog dijela galerije, on je namijenjen promociji knjiga. Evo, pošto ne možemo sumirati svaku knjigu koja je promovisana ove godine, da nam izdvojite bar one za koje je interesovanje bilo najveće. Mi smo imali promociju knjige Marije Šuković, Ono stranost je prilika. Zatim, u sklopu dani Nebojše Glogovca, bila je promocija knjige monografije Nebojše Glogovca, autorke Tatjane Nježić. Osim promocije knjiga, pravili smo i književne večeri.
Brankica Damjanović je bila naš gost u martu mjesecu i to smo organizovali zajedno sa turističkom organizacijom grada Trebinja, a 3. novembra u sklopu Duče i večeri poezije bilo je poesko veče gdje su svoju poeziju predstavili pjesnici, 14 pjesnika, među njima je bio i dobitnik ovogodišnje Dučićeve nagrade Milo Nedić. Što se tiče 3. organizacione cjeline, dakle pozorišta, koje su predstave obilježile ovu godinu i koliko su zapravo česte? Čini se svake sedmice da se prikazuju neke nove predstave, odnosno igraju. Naše gradsko pozorište ove godine napravilo je 2 predstave. Prva je bila u produkciji Kulturnog centra, to je Jedan sluga, dva gospodara, i sa tom predstavom smo se predstavljeni na festivalu festivala, a druga je Analfabet, znači rađena predstava po tekstu Nušića u koprodukciji sa Malim stvarima. Osim ovih predstava, publika je imala priliku pogledati gostujuće, predstave gostujućih pozorišta, tako da su nedavno je gostovali sa predstavom Umišljeni bolesnik. Imali smo i drugih, Mlijeko, Toksini. Sad, u vrijeme održavanja festivala, posjećenost je bila najveća i tad je u 7 dana publika imala priliku da vidi 7 predstava, Profesionalac, Slučajna smrt jednog anarhiste, Gospođica Julija, Jelena Segena i mnoge druge. Dakle, u Kulturnom centru tokom godine brojne manifestacije, neke su malo teže, neke malo lakše za organizaciju. Evo, kako biste vi ocijenili taj proces? Koje su možda manifestacije najzahtjevnije tokom godine, a koje se održavaju u Kulturnom centru Trebinje? Pa definitivno one festivalske, jer one traju od 7 do 15 dana, uključuju veliki broj izvođača i njihova priprema traje mjesecima. Evo, treba napomenuti da je domaćin, Trebinje ove godine također domaćin festivala Music and More, pa evo recite nam nešto više o tom festivalu i naravno organizaciji. Po drugi put ove godine Trebinje je bio domaćin festivalom klasične muzike Music and More, Summerfest. Pokrovitelj festivala je grad Trebinje, a kulturni centar je bio jedan od partnera. Direktor festivala je Tatjana Ranković. U 12 dana koliko su profesori i studenti boravili u profesori i studenti muzičkih akademija boravili u Trebinju, oni su održali 9 koncerata na 6 različitih lokacija. Tokom njihovog boravka premijerno je izvedena i kompozicija Jonela Petroja, Kredo 800, koja je u stvari posvećena jubileju eparhije naše Sakumsko-Hercegovačko-Primorske. Evo, recite mi, koje biste još izdvojili festivale za ovu godinu? Prije ovog festivala mi smo bili domaćini festivalu festivala. Onog momenta kad se završio, on počeo je festival evropskog i mediteranskog filma. Zatim Music and More. U oktobru smo bili domaćini filmskom kampusu koji je organizio Kinoteka Republike Srpske, a nakon toga festival animiranog filma. Evo, bliži se kraj 2019. godine, posebno pred kraj se organizuju različite manifestacije i tradicionalni koncerti. Evo, šta nas očekuje uopšte od svih tih manifestacija koje su planirane? Šta nas to očekuje da nam najavite ovom prilikom do kraja godine? 29. novembra bit će premijera Obične priče, to je predstava koju rade Male stvari u saradnji sa Kulturnim centrom. 30. novembra udruženje Crnogoraca u Hercegovini Vuk Mićunović organizuje Njegoševe večeri poezije. 1. decembra Kudalat organizuje svoj godišnji koncert, a za vikend muzička škola 7. decembra slavi svoj jubilej 65 godina postojanja i rada. Dakle, brojni sadržaj i različite manifestacije nas očekuju isto i sljedeće godine. Tako. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama na pozivu.